što je najaktuelnije je da smo mi do utorka imali javni poziv za besplatno sufinansiranje, izvođenje radova i izradu projektne dokumentacije za uređenje fasada na stambenim zgradama. Mi smo nakon završetka javnog poziva primili ukupno 24 prijave od strane upravnika stambenih zajednica. Od tih 24, 9 je za izvođenje radova, znači to su one stambene zajednice koje imaju projektnu dokumentaciju, i 15 stambenih zgrada ili stambenih zajednica je podnelo zahtev za sufinansiranje izrade projektne dokumentacije. Podsjetit ću da smo mi iz budžeta ove godine izdvojili 15 miliona dinara za ove namene. Ono što nam predstoji da u narednih desetak dana sve prispele prijave detaljno pregledamo, da vidimo da li su najpre potpune, da nakon toga izvršimo rangiranje u skladu sa kriterijumima koji su dati kroz javni poziv i da dostavimo izveštaj gradskom veću sa predlogom za one stambene zajednice koje će se sufinansirati, kažem, i za izvođenje radova i za izradu projektne dokumentacije.